Od 10. do 12. januara u gradskom bioskopu u Bačkoj Palanci će na projekcijama od 17. i 19. časova biti prikazan animirani film Fiksizi majstorčići. U petak, subotu i nedelju, kao i narednog vikenda od 17. do 19. januara, na projekciji koja počinje u 21 sat, bit će prikazana biografska drama Dnevnik Dijane Budisavljević. Apsolutni pobednik Pulskog festivala sa 6 osvojenih priznanja, film Dnevnik Dijane Budisavljević je istinita priča o državljanki austrijskog porekla, udatoj za lekara pravoslavne veroispovesti u Zagrebu, koja je za vreme Drugog svetskog rata sigurne smrti spasila više od 10.000 srpske dece iz NDH logora. Zahvaljujući Dijaninom dnevniku, koji je nakon njene smrti pronašla unuka, rasvetljena je herojska uloga žene uverena da njen život nije vredniji od života nedužno progonjenih. Ulaznice za sve filmske projekcije mogu se kupiti svakog radnog dana u galeriji Kulturnog centra od 8 do 14 časova po ceni od 250 dinara. U galeriji Kulturnog centra Bačka Palanka od srede 15. do ponedeljka 20. januara zbog velikog interesovanja javnosti ponovo će biti dostupna izložba Skulpture iz prirode autora Branimira Đukanovića iz Loznice.